U Banja Luci je promovisana druga generacija škole novih lidera SNSD-a. Predsjednik stranke Milorad Dodik istakao je da je SNSD najveća i najmoćnija politička organizacija u Republici Srpskoj, u čijim je revidiranim spiskovima 186.000 članova. Najbolji polaznik škole novih lidera SNSD-a je Ivan Savičić iz Čelinca, koji kaže bilo je ovo za njega veliko iskustvo. Kroz ovu školu prošli smo mnoge teme, od strukture SNSD-a preko timskog rada i javnog govora. Škola novih lidera SNSD-a daje veliki doprinos sveukupnom političkom ambijentu koji ova stranka pokušava da izgradi u Srpskoj, poručuje predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Treba da bude demokratski, da bude fair, korektan, ali isto tako da, boreći se za ideje SNSD-a, to mora da bude politički veoma i naravno i korektno, ali ratnički u svakom smislu, boriti se za ideje do kraja i istrajati na njima, svakako je najvažniji cilj svake politike. U rukovodstvu mladih socijaldemokrata od 17 članova njih 11 je prošlo školu novih lidera, što pokazuje da je taj projekat dobar i za mlade socijaldemokrate i za SNSD. I ono što sam siguran da će mladi ljudi koji su završili ovu školu sutra kada se vrate u svoje opštinske i gradske odbore nastaviti da dalje rade na ideji SNSD-a i da obezbjede pobjedu SNSD-a na izborima 2018. godine. Veoma je važno da se ovom vidu dodatnog specijalizovanja i obrazovanja posveti pažnja i SNSD će nastaviti da radi sa svim generacijama, poručuje predsjednik stranke.